Izgradnja Brošićkih stazina je prepoznatljivo ime regiona kada je u pitanju građevinska branša. Ova firma izvodi građevinske radove po sistemu ključ u ruke i za sebe ima bogatu referenciju listu kvalitetno završenih građevinskih objekata. Opremljenost, znanje i kvalitet, to je moto Izgradnja Brošić. Izgradnja Brošić često predstavljaće barenske praznike svim svojim prijateljima, saradnicima i poslovnim partnerima, a posebno građanima regiona. Bajan Šerif Mubarek Osu.